Na jugu Crne Gore sjutra sunčano i hladno. Na sjeveru promjenljivo oblačno uz slab snijeg i mećevu. Duvaće jak na udare i olujni sjeveroistočni vjetar. Minimalna jutarnja temperatura od minus 17 do minus 5, na jugu do 1 stepen. Maksimalna dnevna od minus 8 do 0, na jugu do 7 stepeni. U Podgorici u ponedjeljak sunčano i veoma hladno, ujutru uz mraz. Duvaće jak na udare olujni sjeveroistočni vjetar. Minimalna jutarnja temperatura minus 4, maksimalna dnevna 4 stepena. Na Balkanskom poluostravu promjenjivo oblačno. Snijeg se očekuje na jugu i istoku Balkana, dok se na sjeveru i sjeverozapadu očekuje sunčano. Maksimalna temperatura od minus 3 do 5 stepeni. U ponedjeljak iznad većeg dijela Evrope biće suvo. Snijeg se očekuje na jugoistoku kontinenta, a u oblasti Crnog i Egejskog mora. Veoma obilni snijeg očekuje se u Turskoj. Najhladnije biće u Rusiji, temperature oko minus 10, najtoplije na jugu Portugalije, temperature i do 15 stepeni. Značajno će otopliti na sjeveru Evrope i u Skandinaviji, uz temperature ponegdje i preko 10 stepeni. Poštovani gledalci, hvala na pažnji. Želimo vam ugodno veče uz Prvu televiziju. Dobroveče. Gledate žurnal. Slijede vijesti koje obilježavaju 23. januar. Donijeli mjere, pa ih sami krše. Oprečno o tome ko stoji iza opstruiranja projekta Otvoreni Balkan. Tehnička ili manjinska vlada. Košarkaši budućnosti pobijedili Gokeju u ABA ligi. Sjutra sunčano. Protesti u Crnoj Gori se nastavljaju. Nezadovoljni građani protestovali su ispred vlade Crne Gore, tražeći da se ispoštuje izborna volja iskazana 30. avgusta 2020. godine. Okupljanje nezadovoljnih građana u Podgorici počelo je u 17 časova, a na protestu su okupljeni građani iz svih gradova Crne Gore. Prilikom obraćanja na skupu, Dejan Krušić istakao je da očekuju podršku i pozvao je poslanike koji su izabrani 30. avgusta na dogovor kako bi Crna Gora krenula naprijed. Nismo se okupili da branimo bilo čije fotelje, jer nas jedino zanima narodna većinska volja koju iskazujemo i ove noći. Ovo nisu politički skupovi ili i bilo čija politička kampanja. Izdaja! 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 Većina nas ovdje nema nikakve veze sa politikom. Svaki političar je na ove naše skupe dobrodošao, kao i bilo koji drugi slobodni građanin Crne Gore, ali ih molimo da budu u zadnjim redovima, a da puste u prve radove slobodarski narod. U obraćanju prisutnim građanima Zdravko Nišavić se upitao ko može garantovati da nas sa manjinskom vladom ne čeka neka prevara. Čitava protekla godina nam je dokaz da ništa nije urađeno kako bi se procesuirali kriminogeni krugovi, suzbila korupcija i krenulo barem jedan korak unapred. Nemile scene se svakodnevno nižu i ništa nije učinjeno na smirenju tenzija, čak mogu reći suprotno. Upravo iz tog razloga ćemo braniti našu izbornu volju, jer je ona nosilac promjena i legitimiteta. Naša volja je iskazana na proteklim izborima i mi zahtevamo i istrajat ćemo u tome do kraja da se ona mora i isključivo poštovati. Naši zahtjevi su sljedeći: da se isključivo u okviru parlamentarne većine može sastavljati i kreirati neka nova vlada ili da se pripreme uslovi za nove i fair, korektne parlamentarne izbore, što znači između ostalog i čišćenje
biračkog spiska. Ono što možemo sa sigurnošću potvrditi, jer smo već pričali sa mnogim ljudima iz URE, da ni oni svoj glas nisu dali za saradnju sa DPS-om. Govornici su imali poruku za ambasadore Velike Britanije i Njemačke, kao i za Dritana Abazovića, da demokratija nije izdaja predizbornih obećanja, nego je to prekrajanje izborne volje. Protestu u Podgorici pridružili su se i ministri Milojko Spajić, Jakov Milatović i Vesna Bratić, ministarka zdravlja Jelena Borovinić-Bojović, iako je najavila svoje prisustvo, nije se pojavila na protestu. Potpredsjednik Demokratske narodne partije i poslanik Demokratskog fronta u Skupštini, Dragan Bojović, poručuje da će predložiti da DMP formira manjinsku vladu. DMP ima 5 poslanika u Skupštini Crne Gore, što znači da ima mnogo veći legitimitet od pojedinih manjih partija koje, kako kaže Bojović, u kontinuitetu o čudu zabavljaju crnogorsku političku scenu. Pojašnjavajući da je ironija to što je potpredsjednik Demokratske narodne partije Dragan Bojović najavio mogućnost podnošenja inicijative Skupštini da ta partija formira manjinsku vladu, lider DMP-a Milan Knežević saopštio je da je za rješenje aktuelne krize neophodan razgovor, pa makar o tehničkoj vladi i određivanju datuma prijevremenih parlamentarnih izbora. Vjerujemo da bi bilo neophodno da se prekine sukob na relaciji Krivokapić-Abazović kao i između ostalih predstavnika parlamentarne većine, te da se kroz razgovor pokuša doći do rješenja, navodi Knežević. Nastavljaju se međusobne optužbe ministara u vladi Crne Gore. Ministar ekonomskog razvoja Jakov Milatović kazao je da je ministar Đorđe Radulović uvjeravao više puta izvršnu i zakonodavnu vlast da Otvoreni Balkan nije dobro rješenje i da ga ne treba prihvatiti. Oni koji su blokirali učešće Crne Gore u ovoj regionalnoj inicijativi su isti oni koji sada to stavljaju kao prioritet manjinske vlade, precizirao je Milatović. Ministar Radulović jedini nije išao u zvaničnu posjetu Srbiji uprkos odnosima koje dvije zemlje treba da imaju, dodaje Milatović. Na ovu Milatovićevu izjavu reagovao je politički analitičar Igor Damjanović, koji kaže da je ministar Jakov Milatović danas krajnje licemjerno optužio šefa diplomatije da je on kriv zašto Crna Gora nije pristupila Otvorenom Balkanu. Da su Mickej, Jakov i ostali ministri zaista željeli Otvoreni Balkan, mogli su da preglasaju Radulovića, Bojanića i Abazovića, jer im to ne bi bio prvi put. Damjanović dodaje da je najveći protivnik Otvorenog Balkana u vladi sam premijer Krivokapić. Legitimno je braniti fotelje po svaku cijenu. Zdravo je protestovati, ali sprdati se sa zdravim razumom ministre zaista nije lijepo, poručuje Damjanović. Obilježava se Dan novinara Crne Gore. Čestitku novinarima uputili su državni zvaničnici i čelnici partija, kao i zaštitnik ljudskih prava i sloboda Crne Gore. Godišnja nagrada Udruženja novinara Crne Gore dodijeljena je redakciji Sputnika Srbija. Žiri Udruženja novinara dodijelio je nagradu za životno djelo i za izuzetan doprinos novinarstvu u Crnoj Gori dugogodišnjim urednicima Marini Jočić i Emilu Labudoviću. Kada se jednom zarazite virusom novinarstva, nemate vakcine koja vas može spasiti od njega, kazala je novinarka Marina Jočić, dobitnica nagrade za životno djelo i doprinos novinarstvu. Umjesto priče o problemima, ona je imala poruku posebno za one koji su tek na početku ovog nimalo lakog poziva. Želela bih samo da poručim svojim mlađim kolegama i svojim ovako u punoj snazi koji rade, neka vam istina bude vodilja i budite hrabri. Kad branite istinu, niko vam ništa ne može, jer je između ostalog Bog iza vas. Pored Jočić, nagradu za životno djelo dobio je i novinar Emilo Labudović. On se zahvalio Udruženju novinara Crne Gore što ga nisu zaboravili, te istakao da snaga novinara upravo leži u udruženju. Kazao je da svi različito tumače slobodu novinara i novinarstva i poručio da je samo slobodan novinar gospodar riječi, a kako dodaje, riječ bješe na početku i riječ će biti i na kraju. Sloboda se ne daruje, nemojte da vas zavaravaju. Ona se osvaja i skupa je. Velika cijena mora da se položi da bi čovjek bio slobodan. Ali novinar koji u sebi ne uspije da pobjedi sebe, koji u sebi ne oslobodi sebe, nema pravo da traži da mu bilo ko drugi donira tu slobodu.
Generalni sekretar udruženja novinara Ivan Milošević kazao je da su prije godinu dana zatekli potpuni haos, te da, pored financija, nemaju osnovne uslove za rad. Kako kaže, bez obzira što su očekivali promjene nakon 30. augusta 2020. nažalost, oni su i dalje na rubu egzistencije. Istakao je da imaju potpunu medijsku blokadu, te da je jedina svjetla tačka bratska saradnja sa udruženjem novinara Srbije i da zbog njihove podrške koliko toliko opstaju. Za udruženje novinara Crne Gore, kao ni od prethodne, tako ni od ove vlasti, nema sluha, nama se slavine ne otvaraju, nego su još jače zabravljene. Godišnja nagrada dodijeljena je glavnoj urednici Sputnik Srbije Ljubinki Milinčić. Kako je kazao predsjednik udruženja novinara Crne Gore Tihomir Burzanović, ovim potezom je udruženje novinara prekršilo sankcije, te da se nada da se nova vlada neće uvrijediti. Ovo je jedna bitka, rat traje 30 godina, medijski trajac je možda i za vrijeme naših potomaka, ali sa Sputnikom će nam biti mnogo lakše. Godišnje nagrade pripale su i Dragani Mijušković, Milici Krgović i Ivani Kruščić. Nagradu za reportažu dobio je glavni i odgovorni urednik Glasa Holmije, Goran Kiković. Dobitnik nagrade za kolumnu je Dragan Rosandić. Nagrade za najbolje portale dobili su Borba, Radio Jadran i Berane Online. Žiri udruženja novinara Crne Gore u godini jubileja 150 godina novinarstva u Crnoj Gori odlučilo je da prigodne spomenice dodijeli udruženju novinara Srbije, Radio Svetigori i Srpskoj televiziji. Danas je i udruženje profesionalnih novinara obilježilo ovaj jubilej. U protekla 24 časa umrlo je 6 osoba od posljedica koronavirusa. Registrovano je 996 novih slučajeva, a prijavljeno boravak kod 1415 pacijenata. Sjednica Tužilačkog savjeta, na čijem dnevnom redu je određivanje novog vršioca dužnosti Vrhovnog državnog tužioca, bit će održana sutra. Prvu redovnu konstitutivnu sjednicu tog tijela zakazao je VD Vrhovnog državnog tužioca Dražen Burić. Kako je objavljeno na sajtu Vrhovnog državnog tužilaštva, na dnevnom redu sjednice je konstatovanje prestanka VD mandata Buriću, određivanje novog VD Vrhovnog državnog tužioca i određivanje zamjenika predsjednika Tužilačkog savjeta. U nastavku pogledajte i ostale aktuelnosti. Vlada Japana kroz projekat za osnovne potrebe stanovništva POPOS obezbijedila je 47.770 eura za nabavku ambulantnog vozila za Kolašinski dom zdravlja. Uključujući tu donaciju, iznos japanske pomoći kroz ovaj projekat Crnoj Gori je oko 3 miliona eura, dok ukupan iznos japanske pomoći našoj zemlji tokom istog perioda za sve projekte premašao je 43 miliona eura. Upravi za inspekcijske poslove od početka godine stiglo je 40 prijava i pitanja vezanih za primjenu programa Evropa Sad i eventualne zloupotrebe tog programa. Najveći broj prijava odnosi se na navodne izjave poslodavaca da neće uplaćivati predviđenu minimalnu zaradu od 450 eura, ističe za Radio Crne Gore Marina Pavićević u ime Uprave za inspekcijske poslove. Kaže da za sada samo mogu primati prijave i nedoumice radnika putem call centra, a tek od 1. februara, kada bude jasno jesu li se najave pojedinih poslodavaca zaista i obistinile, mogu krenuti u kontrolu i eventualno kažnjavanje. NVO ugostitelji Crne Gore zgroženi su najavom ministarke zdravlja Jelene Borovinić-Bojović da će prisustvovati večerašnjem protestu sa kolegama ministrima iz vlade. Oni podsjećaju da je ministarka zatvorila lokale pred novu godinu zbog epidemiološke situacije u zemlji. Tim mjerama se između ostalog strogo zabranjuju javna okupljanja, navode iz NVO ugostitelja Crne Gore. Oni smatraju da su i sve ostale mjere za suzbijanje pandemije koronavirusa koje je Institut za javno zdravlje Crne Gore donio ovim i formalno obesmišljene. Naime, novim mjerama predviđeno je da ugostiteljski objekti u Crnoj Gori mogu raditi do ponoći bez muzičkog programa uživo ili DJ-eva. Pogledajte u nastavku u kojoj smo teme istraživali. Restoran Mareza, od sjaja do očaja. Zaštićene vrste ptica, nezaštićene u Crnoj Gori. Rafael Nadal u četvrtfinalu Australijan Opena. Mnogi sa sjetom pominju restoran Marezu, nekad omiljeno mjesto za izlazak u Podgorici. Još nema odgovora zašto je jedno kultno obilježje grada dovedeno do propasti, a drugo, iste namjene, podignuto iz temelja. Nalazim se na nekad omiljenom mjestu Podgoričana kod restorana Mareza.
tačnije ruševina koje su od njega ostale. Možete li danas da zamislite ovaj prostor uređen u zelenilu, sa bokorima cvijeća ispunjen poslovnim i porodičnim ljudima, gdje se služi najbolja hrana u gradu, piju dobra plantažena vina uz tihu muziku i profesionalne konobare. Generacije žitelja glavnog grada još od 1964. godine, kada je sagrađen, svoje najvažnije životne trenutke su proslavljali upravo na ovom mjestu, a bilo je idealno da se pobjegnu do vreline ljetnjeg sunca. Današnji izgled nekadašnjeg restorana Mareza upečatljivo ilustruje kako je prethodna vlast funkcionisala. Ono što je bilo društveno, uništavano je nemilice dok se stvarao prostor za miljenike režima da preuzmu upravo te poslove. Kao što vidimo, pored ruševine državnog restorana, posao cvjeta biznismenu kojim je ovim javašlukom učinjena usluga. Iz plantaža u čijem vlasništvu je restoran saopštavaju sljedeće. Nezavisno od ugostiteljskih objekata koji se nalaze u neposrednoj blizini restorana Mareza, planirana je izgradnja novog, modernog, savremenijeg objekta, većih kapaciteta, urađen je projekat na osnovu kojeg je restoran srušen 2019. godine. Financijska situacija sa kojom se kompanija suočila odložila je realizaciju novog projekta do daljnjeg. Nova uprava će, osim revizije postojećeg projekta i kada se za to steknu povoljni financijski uslovi, uraditi sve da se ovo kultno mjesto što prije privede namjeni. Podsjetimo, odluka o rušenju restorana Mareza je donešena u vrijeme direktorice Verice Maraš, koja je za basnoslovnu platu urušavala ne samo ovaj restoran, nego kompletan kompleks javnog preduzeća plantaže. Lamentirati nad onim što je bilo ne daje rezultate. Za početak trebalo bi neko da odgovara za ove promašaje koju državu preskupo koštaju. Za sada niko nije otišao na optuženičku klupu, iako je prošlo više od godine kako je vlast promijenjena. S izborom novog tužilaštva valjda će i to doći na red. Kako preživjeti početak godine? Gdje pronaći motivaciju i suočiti se sa problemima koji su nas sačekali nakon praznične euforije? O ovoj temi razgovarali smo sa psihologom Draganom Đokić. Psiholog Dragana Đokić kaže da prvi mjesec u godini dovodimo u vezu sa donošenjem važnih životnih odluka i da često, kako dodaje, pretjeramo u zahtjevima koje postavljamo pred sebe, što može na kraju rezultirati razočaranjem i odustajanjem. Januar kao mjesec dovodimo u vezu sa donošenjem važnih životnih odluka i često pretjeramo u zahtjevima koje postavljamo pred sebe, što na kraju može rezultirati razočaranjem i odustajanjem. Također, januar često doživljavamo kao najduži mjesec u godini, praznična euforija nas je već polako napustila, vraćamo se svakodnevnim životnim aktivnostima, često praznih džepova, što dodatno otežava naše funkcionisanje i preživljavanje. Kada se vratimo na posao i svojim svakodnevnim životnim aktivnostima nakon pauze, važno je, smatra Đokić, pronaći neke zdrave načine kako bi riješili svoje probleme i potražiti dodatnu podršku. Zdravi stilovi života, razgovor o svojim problemima, neke dodatne aktivnosti koje će u naš život unijeti zabavu i prije svega razumijevanje svojih potreba, svojih osjećanja i svega onoga što nam se dešava u našoj svakodnevici. Da li se januar mjesec odužio, pitali smo i građane Podgorice. Odužio se jeste, ali ne pada mi toliko teško. Nisam taj tip da mi pada i da mi zavisi od nekog datuma raspoloženja, apsolutno. Boga mi dosta se odužio, ovo i zima i nemam sine. Teško. Jeste, troškovi su ogromni, prihodi mali, promet robe slabo, teško. Mene svaki mjesec isto. Loše vremenske prilike zbog kojih smo najčešće u četiri zida, ispitni rokovi, prazni džepovi, samo su neki od razloga zbog čega nam teško pada vraćanje u život nakon praznika. Naša sagovornica zaključuje da psihoterapija i savjetovalište predstavljaju najbolje rješenje kako za svakodnevne probleme, tako i za unapređenje kvaliteta našeg života. Prilikom zimskog prebrojavanja ptica, ornitolozi su prošle sedmice na Plavskom jezeru pronašli razapetu jedinku zaštićene vrste kormorana. Naša ekipa provjerila je sa kojim se sve problemima na terenu suočavaju iz Centra za zaštitu i istraživanje ptica, te razgovarala sa inspektorom šumarstva i vodoprivrede na koji način se može riješiti problem krivolova. Prizor razapete zaštićene vrste jedinke kormorana, pronađene na Plavskom jezeru, šokirao je javnost. Marija Stanišić iz Centra za zaštitu i proučavanje ptica kaže da je zabranjeno svako mučenje i ubijanje zaštićenih vrsta na nacionalnom nivou, te dodaje da je istraga u toku. Ptica je bila već u fazi raspada, što ukazuje na to da se ona duže vrijeme već nalazila na tom mjestu. Nemamo indicije o tome da li je ona bila razapeta prije, nego što je, ne kažem, uginula. Inspektor za šumarstvo i lovstvo Darko Rašović
kaže da se ovakve stvari najčešće dešavaju zbog zloupotrebe pojedinog broja lovaca koji ne žele da poštuju zakon, te da je jako bitno razdvojiti te ljude od onih lovaca koji su regularni. Rešavanje tog problema jeste da se umreže te sve lovačke organizacije i službe koji su čuvari zaštićene zone nacionalnih parkova, nadzornici, da bi se te informacije objedinile na jedno mjesto, tako da bi se ljudi koji se bave sa nedozvoljenim radnjama u tome zaustavili i spriječili da dođu do naoružanja. Iz Centra za zaštitu i proučavanje ptica kažu da neki građani misle da ubijanjem i razapinjanjem životinja mogu da ih koriste kao svojevrsna strašila drugim životinjama, te ih smatraju štetočinama, što, kako dodaju, nije tačno, već je čovjek taj koji narušava ekosistem. Indikacija da ima dosta kormorana u nekom području ukazuje na to da je taj ekosistem bogat ribom, a čovjek dosta svojim aktivnostima utiče da ribe nema više u našim jezerima, potocima i morima. Prethodne sedmice je na teritoriji opštine Žabljak pronađena vidra, za koju se sumnja da je otrovana. Inspektor Rašović napominje da vidra nije na lovnoj listi, jer je trenutno ugrožena vrsta, ali kaže da Žabljak nije njeno prirodno stanište. Vidjeli smo da ono što je dobro, da nema rana, povreda, da nije ni udareno auto, niti je prostornih rana ima. Sad je u toku analiza da li je on otrovan ili uginuo, to će vjerojatno pokazati dodatne analize. Rašović je saglasan da su sve ove zloupotrebe sistemski problem društva koji nije uređen kako treba. Ima tu prostora da se još dodatno uredi. Tu treba uvezati uz inspekciju normalno i Ministarstvo poljoprivrede i Ministarstvo unutrašnjih poslova. Da bi se sve to objedinilo i normalno i organizati Ministarstvo financija, ako je potrebno da ili lokalne samouprave da osnaže organizacije koje se bave zaštitom divljači na svom prostoru. Iz Centra za zaštitu i proučavanje ptica podsjećaju da su oni pokrenuli peticiju i kampanju da se uvede moratorijum na lov, gdje su ukazali na to da Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede ne radi ništa kako bi se spriječio problem krivolova. Inspektor Rašović napominje da totalni lovni zabran počinje 28. februara, te zaključuje da je lovstvo prevashodno uzgoj divljači. Velika Britanija optužila je Kremlj da pokušava postaviti proruskog vođu u Ukrajinu, tvrdeći da su ruski obavještajci u sklopu plana za invaziju već bili u kontaktu sa bivšim ukrajinskim političarima. Britansko ministarstvo spoljnih poslova nije pružilo dokaze za optužbe koje dolaze u vrijeme pojačanih tenzija između Rusije i Zapada. Ministarstvo spoljnih poslova Rusije odbacilo je britansku tvrdnju da pokušavaju da zamijene ukrajinsku vladu promoskovskom administracijom. Čućemo i ostale informacije sa međunarodne scene. Zapovjednik njemačke mornarice odstupio je s dužnosti nakon što je njegova izjava da ruski predsjednik Vladimir Putin zaslužuje poštovanje i da se Krim koji je okupirala Rusija nikada neće vratiti Ukrajini dobila brojne kritike. Zatražio sam od ministarke odbrane Kristine Lambrecht da me odmah razriši dužnosti, kazao je Keahin Schwumbach. Schwumbachovi komentari dolaze nakon što je Moskva razmjestila 100.000 vojnika uzduž ukrajinskih granica, što je dovelo do sedmica diplomatskih napora da se spriječi rat. Rusija negira da planira bilo šta, ali zahtjeva da NATO obeća da neće primiti Ukrajinu u članstvo ili se širiti dalje na istok Evrope. Iako talibansku vladu ne priznaje ni jedna država, danas su počeli pregovori u Oslu sa njihovim predstavnicima. Tema pregovora su ljudska prava i humanitarna kriza u Afganistanu, gdje smrt od gladi prijeti milionima ljudi. U razgovorima učestvuju predstavnici Talibana, zapadnih zemalja i afganistanskog civilnog društva. Žestoki sukobi pripadnika takozvane islamske države i kurdskih snaga na sjeveru Sirije ne jenjava. Ovo područje danima je bojno polje, a broj mrtvih raste iz dana u dan. Postoji zabrinutost da ovi napadi predstavljaju povratak grupe ISIL 3 godine nakon što je poražena. Kurdske snage koje podržavaju Sjedinjene Američke Države dovele su pojačanje na sjeveroistoku Sirije. Ciljem je vratiti kontrolu nad područjima u kojima ISIL sve više napreduje.